Najduži teniski poen. Šta biste prvo pomislili? Koliko je trajao najduži ikada odigrani poen u tenisu? 2, 3, 5, 10 minuta. Ako ste pomislili tako nešto, ne da niste u pravu, već ste jako daleko od tačnog odgovora. Malo poznate Vicki Nelson i Jean Heppner su na turniru u Richmondu 24. septembra 1984. godine u taj breaku drugog seta odigrali poen koji je trajao punih 29 minuta. U njemu je razmenjeno čak 643 udarca. Poen je na kraju osvojila Vicki Nelson i tako spasila set loptu protivnice. A Nelson je odmah nakon osvojenog poena pala od bolova, prouzrokovanih grčevima u nogama. Mislila sam da ću poludeti. Šta god sam pokušala i kakav god udarac odigrala, lopta mi se vraćala nazad. Na kraju je ona napokon odigrala jedan kratak lob. Nakon toga sam konačno uspela da osvojim poen, rekla je o tom poenu Vicki Nelson. Ipak, to nije jedina neverovatna brojka vezana za ovaj meč. Iako su odigrali samo 2 seta, meč je trajao čak 6 sati i 31 minut. A taj break drugog seta, u kojem je viđen najduži poen ikada i u kojem su odigrana samo 24 poena, potrajao je čak 107 minuta. Vicki Nelson je na kraju trijumfovala u ovom meču, koji će svakako još dugo pamtiti. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share, subscribe.